الله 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 الله. Je li dozvoljeno mužu imati direktan kontakt preko SMS-a ili poziva sa bivšom ženom jer imaju dijete zajedno? Jeste. Čovjek imao ženu, razveo je, imaju zajednički dijete, oženio drugu ženu i naravno sad, jeli, ljubomora. Ljubomora ako se pojavila kod druge žene, smije imati kontakt sa njom, ali kontakt vezano za dijete. Hoće dijete da pošalje na izlet, on se tu umješa, neće, ja nisam za to, na izlet se ide, tamo jedu djeca nešto što nije halal, neće klanjati, ovo, ono. Znači da se, u odgoju, što se tiče djeteta i odgoja, smije da se šta? Ma ja, ali, haj ti meni garantuj da on ju neće vratiti. Ko će to meni garantovati? Tako. U tome je problem. U protivnom, smije on imati kontakt sa tom ženom rad djeteta. U protivnom, šta će kazati? Živa bila, imaš dijete, odgajaj ga, pa to je njegovo dijete. Pa dobro, rastao se sa majkom, pa nije se rastao sa djetetom. I od djeteta se ne može rastati, ne može se odreći, jel tako? Allahu, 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 Allah, Allah.